Sportski radnici iz Bijelog polja prije godinu preko NVO sektora u tom gradu pokrenuli su inicijativu da se okonča davno započeti posao gradnje pomoćnog fudbalskog terena. Ipak, od tada nije urađeno mnogo. Nadležni ne mogu reći da nisu ništa radili. Radili su na tom poligonu, ali to je bio poligon za nezakonito raspisivanje tendera. Četiri firme su izvodile radove. Znači, onu zemlju su samo preturali i mijenjali se kao na macu, a izgradnja sportskog pomoćnog sportskog terena je ostala, znači, samo mrtvo slovo na papiru. Da lokalna vlast ne vodi računa o mladima i uslovima za razvoj sporta, dokaz je stagniranje velikog broja fudbalskih škola i seniorskih ekipa. Primjer za to imaju, kako kažu, u komšiluku. Kad je počeo sa radom pomoćni teren u Beranama, sve škole koje se takmiče u severnoj regiji Crne Gore su bez problema mogli da se nose sa mlađim kategorijama i sa timovima iz Berana. Međutim, sad se sve to promijenilo, sad oni totalno dominiraju i što se tiče nas, mi ne možemo da im priđemo. A glavni razlog je taj pomoćni teren. Za izgradnju pomoćnog terena u Bijelom polju UEFA je obezbijedila preko 200.000 eura. Na realizaciju tog projekta još čekaju i u Fudbalskom savezu Crne Gore koji čuva te pare. Sportski radnici u Bijelom polju strahuju da će i ljude u Fudbalskom savezu izdati strpljenje i da će novac preusmjeriti na neki drugi grad. Kako se to ne bi desilo, u pomoć je pozvati predsjednika saveza Dejana Savićevića. Da se on svojim autoritetom umiješa i da pozove nadležne u opštini da im još jednom pojasni šta je u pitanju, znači samo nasipanje tapovskog sloja, a da će ostale troškove snositi UEFA. Nadležni u opštini koji nisu htjeli pred kameru kažu da je kompanija Azmont zainteresovana da na tom dijelu gradi sportski centar u čijem sklopu bi bio i pomoćni fudbalski teren, te da su radovi obustavljeni kako bi se uskladila planska dokumentacija. Do tada svjedoci smo stvaranja još jedne deponije na obali rijeke.